David Schwarz, hrvatski konstruktor i trgovac mađarskog podrijetla, tvorac je prvog upravljivog aluminijskog zračnog broda s benzinskim motorom. S 13 godina nastanio se s majkom u Županji. Svršivši trgovački zanat, postao je uspješnim trgovcem drvom i izgradio pilanu u Našicama. Radeći na tehničkim izumima u pilani, počeo se zanimati za tehniku, osobito za letenje. Došao je do zamisli o gradnji upravljive zračne letjelice, pa je u Zagrebu 1880-ih radio na modelu zračnog broda s benzinskim motorom. Kako bi mogao dalje razvijati svoj naum, otišao u Njemačku te se zaposlio u tvornici aluminija tvorničara Karla Berga, s kojim je radio na novoj aluminijskoj slitini, takozvani Schwarzov aluminij, pogodnijoj za izradbu letjelice. Potporu za ostvarivanje svoje zamisli Schwarzu su pružili njemački car Wilhelm II, Karl Berg i balonar Barsford Siegelt, dodijelivši mu 1895. na raspolaganje vojno uzletište Tempelhof pokraj Berlina. Ondje je od aluminija izgradio zračni brod oblika topovske granate, ispunjen vodikom, dugačak 48 metara, koji je pokretao benzinski motor snage 11,76 kW. Brod je prvi put uspješno iskušao 8. listopada 1896. kada se zbog slabe kvalitete plina podignuo samo 1 metar. Prvi službeni let zakazan za 15. siječnja 1897. Schwarz nije dočekao. Na putu za Berlin u Beču mu je iznenada pozlilo, pa je umro od moždanog udara samo 2 dana prije dogovorene prezentacije. Ipak, let je obavljen 3. studenog 1897. kada se brod srušio zbog pada remenja s propelera, a pilot se spasio iskakanjem iz letjelice. Potaknut Schwarzovom idejom, Njemac Graf von Zeppelin otkupio od Schwarzove udovice nacrte, dovršio projekt i patentirao letjelicu koja je proslavila njegovo ime. Tek nakon Prvog svjetskog rata, Davidu Schwarzu i službeno je priznato prvenstvo za veliki izum. Utjeha je bila slaba. Zeppelin je već dotada stekao bogatstvo i svjetsku slavu.